U Nikšiću ima oko 15.000 penzionera, a oni sa najnižim primanjima su na ivici egzistencije. Brojni su problemi koji tište naše najstarije sugrađane, a izdvajaju se loš materijalni položaj i rad fonda PIO kojim su nezadovoljni. Čulo se pored ostalog na redovnoj godišnjoj skupštini udruženja penzionera Nikšić. Prije svega što je obustavljena finansijska pomoć penzionerima koju je fond u prethodnom periodu obezbeđivao za penzionere. Došlo je do niza promjena koje su izazvale nezadovoljstvo između ostalog, što je obustavljena stambena izgradnja za penzionere bez riješenog pitanja stanovanja. Pomoć za penzionere preuzeo je fond PIO i isplatu vrši uz penziju sa samo jednim kriterijumom, gdje se uzima samo iznos penzije. Ranije je bilo 5 kriterijuma i to smo smatrali nedovoljnim jer smo se zalagali za socijalni karton. Jelena Međedović, potpredsjednica Saveza udruženja penzionera, kazala je da se nikšićki, ali i crnogorski penzioneri nalaze u vrlo nezavidnoj situaciji i da su razočarani načinom obračuna penzija. Kako se može živjeti sa 250 eura? Tačno je to da je prije bilo 147, bilo i 120. To je sve bilo skoro, ali tada nije bila inflacija kolika je danas. Da li znate da recimo da je rast cijena 48% kod nas, a na globalnom nivou samo 3%. Zamislite vi, u našoj maloj, crnoj, siromašnoj Crnoj Gori 48% povećanje cijena, a na globalnom nivou 3%. Zamislite jednu drugu stvar, da 50% stanovništva Crne Gore je u znaku siromaštva, da je još 23% će se pridružiti toj cifri od 50%, pa to je stvarno poražavajuće. Znači, čekaju nas teški dani. Udruženje penzionera Nikšić, koje je po broju članova drugo u našoj državi, imaće podršku i pomoć lokalne uprave i u narednom periodu. Kazao je Nemanja Vuković, predsjednik Skupštine opštine Nikšić, istakao da je položaj penzionera u posljednje dvije godine znatno unaprijeđen. Ja sam siguran da će se i u narednim godinama država adekvatno odnositi prema vama, prema penzionerima koji su gradili ovu zemlju za nas. I mi zaista imamo potrebu kao mladi ljudi, kao nadolazeće generacije, da nađemo načine da vam se na tome zahvalimo. Ne mislimo da je 147 eura penzija bila dostojanstvena, ne mislimo ni da je ovih 250 eura penzije dovoljno, ali imamo adekvatni iskorak, imamo egzaktne podatke. Vjerujem da će se država u narednom periodu na mnogo lijepih načina odnijeti prema penzionerima i da ćemo mi mlađe generacije nastaviti da Crnu Goru utemeljujemo i gradimo na onim principima na kojima ste upravo i vi gradili, na principima časti, uzajamnog poštovanja, etičnosti. Branko Bešović, predsjednik Saveza udruženja penzionera Crne Gore, osvrnuo se na nedavno usklađivanje penzija. Vešović istakao da prosječna penzija treba da se veže za prosječnu platu. Nikada nismo prihvatili niti mi savez, niti opštinska udruženja, niti švajcarsku metodu obračuna penzije, niti modifikovanu metodu. Mi tražimo, poštovani prijatelji, da vežemo naše penzije za prosječnu platu u Crnoj Gori da to bude između 63-65%. Sad je taj odnos otprilike ispod 50%. Podaci govore da svaki treći penzioner u Nikšiću prima minimalnu penziju i da su najbrojniji korisnici usluga narodne kuhinje stariji od 60 godina. Inače, na današnjoj skupštini za doprinos radu organizacije i dugogodišnju saradnju uručene su zahvalnice Vladimiru Peroviću, predsjedniku udruženja nikšićkih penzionera, i Aleksandru Saši Vulanoviću iz industrije Mesa Goranović.